Kao što je poznato, gospodine Petroviću, lokalna samouprava preduzima niz mera u cilju smanjenja nezaposlenosti i pospješivanja ekonomskog rasta našeg grada. Evo da krenemo, s obzirom da je nedavno doneta posebna odluka kada je reč o programu samozapošljavanja. I evo da kažemo o čemu se zapravo radi i ovaj program je posebno važan za ekonomski razvoj. Upravo tako, posljednji program koji je ostao da se realizuje u ovoj 2018. godini je program dodjele subvencije za samozapošljavanje. Mi smo samo po ovom programu ušli u sufinansiranje sa nacionalnom službom, tako da na naših 3,2 miliona oni su opredelili 2,6 miliona dinara, tako da sa budžetom od 5,8 miliona dinara praktično doneta je odluka da se podrže 32 lica koji će dobiti subvenciju za pokretanje sobstvenog biznisa. Od tih 32 lica, 31 subvencija u iznosu po 180 hiljada dinara i jedna po osnovu tehnološkog viška u iznosu od 200 hiljada. Dinara. Narednih dana se očekuje potpisivanje ugovora što se tiče ovog programa, tako da će i njegova realizacija biti već sa otprilike mjesec dana.